Zdravo, zdravo, dragi moji, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Halil Ibrahim Džejhan i Sila Turkoglu trebalo bi da osvoji nagradu za najbolji serijski par, ali ta nagrada izgleda će im izmaći iz ruku s obzirom da su agencije pokrenule svoje veze, da ih totalno unište i da njihovi poleni koji su tek počeli da glume u mega popularnim serijama visokobudžetne produkcije osvoje mesta. Da li će Sila i Halil ostati bez svoje nagrade? I da li će te agencije zaista uspjeti u tome da na neki način unište njihovu i šansu da osvoje najlepši glumački par? Ostaće da saznamo. Halil Ibrahim Džejhan i Sila Turkoglu su se proslavili u seriji Emanet kada je narod poludeo za njima i za njihovom hemijom koja vlada na setu. I kažu neki, ako iko treba da osvoji nagradu za najlepši i najbolji glumački par, to je sigurno Halil Ibrahim Džejhan i Sila Turkoglu, s obzirom da svojom hemijom zaista totalno plene narod, a bogme i privlače.